U letnjem periodu su povećane potrebe za pijaćom vodom, ali na području opštine Stara Pazova prethodnih vrelih dana nije bilo problema sa vodosnabdevanjem. Uredno se odvija u svih 10 naselja, kažu u javnom komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija. Nema prekida i nema problema, što znači da nema žalbi građana, da je, na primjer, smanjen pritisak, pogotovo na višim spratovima, što je veoma moguće za letnje periode. U poređenju sa prethodnim godinama, ni građani Nove Pazove nisu primetili slabiji pritisak ili prekid u dotoku. Moja ulica ima normalno vode, pritisak je zadovoljavajući. Malo jeste pritisak niži nego obično kad je hladnije. Dobro je, dobro je. Jedino možda pre jedno 4-5 dana bila nešto mutna voda, ceo dan nije baš bila za upotrebu. Vodovod i kanalizacija raspolaže sa 60 bunara koji su u funkciji. U proseku je proizvodnja vode 6 litara u sekundi, a po potrebi se rad bunara povećava pre svega u letnjim mesecima. Na potrošače se ipak apeluje da vodu koriste racionalno kako bi je svi imali za osnovne životne potrebe. Većina stanovništva se toga pridržava, a za zalivanje uglavnom koristi tehničku vodu iz sopstvenih bunara. Imamo mi ovaj poseban bunar, tehničku vodu. Pa šta ću da radim? Pa moram zaliti cveće. Ne, imam bunar izbušen i to koristim. Iako nemamo naravno restrikcije vode, ali nije loše opomenuti građane da ne zalivaju svoje poljoprivredno zemljište i svoje bašte iz gradskog vodovoda, jer je upravo to ono što bi moglo da ugrozi vodosnabdevanje. Kvalitet vode na teritoriji opštine Stara Pazova je dobar. Pored samog vodovoda kontrolu vrši Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica, također pokrajinske i republičke sanitarne inspekcije.